Ruska Luška oblast, selo Vaznesenje. Dvospratna crkva Vaznesenja Gospodnjeg. Niša u unutrašnjem zidu oltara. Slična niša postoji i na drugoj strani. Dimenzije niše su povećane. Tu je zid od cigle i mala niša. I tamo je niša korištena za ugradnju peći. Vidite li oborene cigle? Povećana je širina i visina niše. Da stavim peć ovdje. Probili su rupu do vrha i ubacili dimnjak. Cigle u zidu su spojene bijelim malterom. Rešenje za preradu je smeđe boje. Centar hrama, prvi sprat. Ispod nivoa poda napravljen je vazdušni kanal za dovod hladnog vanjskog zraka u peć. Tako da peć ne troši topli zrak iz prostorije. Vazdušni kanal je namjerno napravljen sa glatkim krivinama za izglađivanje naleta zraka. Niša u stubu napravljena je prilikom izgradnje crkve. Niša je proširena za smještaj peći. Razbili su cigle iz stuba. Vidljivi su ostaci crne čađe. Probušili su rupu za dimnjak. Kriva rupa i oborene cigle. Na susjednom stupu napravljena je i peć. Tragovi preinaka cigle su spojene s međim malterom. Iznad peći je također napravljena rupa kako bi dim mogao izlaziti. Ovdje je umetnut metalni dimnjak. Popeo sam se na drugi sprat crkve. Ovdje su vidljive dvije jame. Na dnu jame nalazi se rupa. Ovo je rupa za dimnjak. Zbog takve modernizacije zgrade urušen sprat drugog sprata. Ovu rupu sam pokazao odozdo, sa prvog sprata. Probijena rupa na plafonu za dimnjak. Da bi cijev iznijeli van, probili su rupu u vanjskom zidu crkve. Ovako rupa izgleda s polja. Cigle su izlomljene i usitnjene. Kada su Rusi sagradili ovu crkvu, u Rusiji je bilo toplo tokom cele godine. Nije bilo mraza, nije bilo snijega. Nije bilo potrebe za grijanjem. Ali klima se promijenila. Zgrade smo morali prilagoditi hladnim uslovima. Ugradite peć i probijte dimnjake. Naučna historija skriva činjenicu značajnih klimatskih promjena u nedavnoj prošlosti.